To ćemo saznati u nastavku. Mi se nalazimo u Par selu na dionici regionalnog puta Tuzla-Dubrave. Evo, iza naših leđa je ta lokacija na kojoj se izvode radovi, a sa mnom u društvu je direktor Direkcije regionalnih cesta Tuzlanskog kantona Zija Domerčić. Dobro jutro i dobrodošli u Jutro za sve. Dobro jutro vama i pozdrav vašim gledalcima. Ovi radovi su krenuli u septembru. Rok je istekao, ali se još ne nazire kraj. Zbog čega? Pa evo, da bi vam odgovorio na ovo pitanje, moram napraviti malo uvoda. Znači, ovo je druga faza izgradnje projekta, izgradnje pješačke staze ili trotoara na regionalnoj cesti R470. Prvi dio je završen 2021. Radi se o 1 km, vrijednost projekta je bila 350 metara. Ugovor za izvođenje druge faze je potpisan 16. marta ove godine. Međutim, odobrenje za građenje direkcija je dobila početkom avgusta. Razlog, problemi s imovinsko-pravnim odnosima, rad administracije naše, klasika, evo tako da kažem. Nakon što je odobrenje za građenje postalo pravosnažno, znači sredinom avgusta, izvođač je uveden u posao 18.8. Nakon što je uveden posao, tražili su znači izmjenu režima saobraćaja, znači postavljanje semafora i sve što ide s tim. Tu izmjenu su dobili 20.9. i od tad počinje teći rok izvođaču radova. Od 20.9. rok je 90 kalendarskih dana. Međutim, već 10.10. izvođač radova se obratio, znači investitoru Direkciji regionalnih cesta za produženje roka za 90 dana, isto kalendarski, kao i za svaku produženje roka, odnosno svaku izmjenu same projektne dokumentacije, investitor šalje nadzoru. Nadzor je Institut za građevinarstvo Banja Luka, koji je odobrio 60 kalendarskih dana. Ovdje vidite 60 radnih dana, ovdje vidite razliku između kalendarskih i radnih dana. Investitor je to prihvatio. Zašto su tražili produženje roka? Znači, dobijanje tog izmjene režima saobraćaja mjesec dana nakon uvođenja u posao, i smatrali su da ako su za prvi dio, koji je 1 km, imali 90 kalendarskih dana, a i za ovaj drugi dio od 2.5 km, smatrali su znači da im treba faktički više radnih dana. Kao što vidite, završeno je 200 metara. Realno, kad mi gledamo, treba biti realan, znači dinamika ne ide onakvim tokom kakav bi trebala da ide. Međutim, evo, nakon produženja roka, mislimo da izvođač radova može za 60 radnih dana. Što znači radni? Ako je nedjelja, ne računamo se. Ako je, ne znam, ako vrijeme ne dozvoljava, ne računamo se. Može završiti u ovom predviđenom roku. U slučaju kada bi, evo, kada bi taj sljedeći rok trebao biti, kada izračunamo sve ove dane, i šta je još preostalo da se uradi? Pa pazi, teško je sad izračunati 60 radnih dana, mi ne znamo kakvo će vrijeme do kraja godine biti ili početkom sljedeće kalendarske godine. Međutim, mi računamo da će početkom građevinske sezone, znači mart, eventualno april, biti završeno. Ono također što je jedan mali problem, tako da kažem, izvođaču radova, što on može raditi samo u 200 metara intervalima, zbog baš ovih semafora. Znači, on sad mora ponovo novih 200 metara, pa znači možemo raditi samo jedna ekipa na terenu, evo tako da kažem. Znači, evo, ja stvarno u ovom trenutku ne mogu reći kad će biti tačno završeno, nadam se kraj aprila da bi moglo biti završen projekat u dužini od 2.5 km, odnosno gotovo do kružne raskrsnice, odnosno malo prije kružne raskrsnice, kraj ovog projekta. Do tada ovdje imamo česte zastoje, dakle imamo u jednom smjeru saobraćaj, ovaj dionica jako prometna, a također problema imaju i mještani naselja Par selo. Može li se to nekako ublažiti s obzirom da će radovi potrajati još najmanje 2 mjeseca? Pa pazite, ako želimo izgradnju putne infrastrukture, moramo imati svi strpljenje. Radi se znači o potezu od 200 metara koji je znači regulisan saobraćajnom signalizacijom, i evo, i vi ste vidjeli da su otprilike čekanja 4 do 5 minuta. Stvarno ne vidim, evo, ja kao
kao sad se stavljam u kao građanin, znači ne vidim problem u tih 4-5 minuta čekanja. Imamo dva čepa, saobraćajna čepa, to je ujutru od 7 do 8 i poslije podne otprilike od 3 do 4 sata. Nema drugog načina regulisanja, osim ako dođe do snježnih padavina, da mi trenutno ukinemo saobraćajnu signalizaciju, odnosno izvođač radova, pa kad vrijeme dozvoli da ponovo postavimo saobraćajnu signalizaciju. Hvala vam za informacije koje ste nam jutros obezbijedili. Evo, nadamo se da će izvođače radova poslužiti vrijeme i da će u što skorijem vremenu ova dionica puta biti adekvatna, odnosno onako kako bi trebalo da se saobraća. Hvala vam na pozivu. Toliko za ovo javljanje iz Tuzle sa dionice regionalne ceste Tuzla-Dubrave, gdje se izvode radovi. Evo i sami ste mogli vidjeti kako ovdje protiče saobraćaj u recimo jednom dosta gustom dijelu dana.